وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ A tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi šrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dobrodošli u naš serijal Milost svjetovima, u kojem govorimo o životu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Prošli put smo govorili o početcima bitke na Bedru, odnosno o tome kako su sada dvije vojske se primakle jedna drugoj i kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo gdje se nalazi otprilike vojska plemena Kurejš i sada se on vratio u svoj tabor, odnosno među svoje plemenite ashabe i sada želi da čuje kakvo je njihovo mišljenje o predstojećoj bitci, odnosno šta oni misle o tome sada što treba da se desi. I naravno poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovo je bio njegov adet i običaj da se uvijek konsultuje sa svojim ashabima. Iako je on bio Allahov poslanik, on nije morao da se konsultuje s njima, jer je on mogao da djeluje onako kako on misli da treba, ali je ipak htio da poduči ovaj ummet, da poduči mene i tebe, da treba, da je neophodno da se konsultujemo sa onim ljudima koji su oko nas i da koordiniramo i da naravno se dogovaramo i da tako radimo i djelujemo. Pa tako i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastupa ovdje i pita svoje plemenite ashabe šta oni misle. Naravno Ebu Bakr As-Siddiq ustaje prvi i kaže: Allahov poslaniće, ti radi ono što misliš da treba, a mi smo uz tebe. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega pohvalio i njemu se zahvalio, a onda isto pitanje postavio: šta vi mislite o ovome? A onda je Omer ibn al-Khattab ustao i kazao gotovo isto ono što je kazao Ebu Bakr: Allahu poslaniće, ono što ti naređuje tvoj gospodar ti tako radi, a mi ćemo čvrsto stati uz tebe. Pa ga je onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem pohvalio i njemu se zahvalio, a onda ponovo upitao: a šta vi mislite o ovome? Pa je onda jedan od muhađira, ponovo čovjek iz Mekije Kureši, ustao i Miqdad ibn al-Amr se zvao, ustao misleći da njih dvojica vjerovatno nisu bili, jeli, dovoljno, nisu, ostali su nedorečeni. Pa je ustao i kazao: Allahu poslaniće, mi smo uvijek uz tebe, odnosno ne sikiraj se za nas, Allahu poslaniće, mi ti nećemo kazati ono što su kazali Benu Israil, jeli, Musau, idi i ti i ti, idi i ti i tvoj Bog i borite se. Nego ćemo mi tebi kazati, Allahu poslaniće, idi ti i ti i tvoj gospodar, a mi smo tu uz tebe da se borimo jednako. Allahu poslaniće, kada bi ti nas poveo na krajni obronak Dunjaluka, mi bi krenuli s tobom. Zato, Allahu poslaniće, znaj da mi tebe podržavamo. Međutim, poslanik sa oseljem i njemu se zahvalio, a opet isto pitanje postavio: a šta vi mislite o ovome? Tada su Ensarije, odnosno Medinani, shvatili da u stvari poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi njihovo mišljenje. Zbog čega? Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je s njima sklopio sporazum na Akabi, oni su se samo obavezali, Ensarije iz Medine, da će poslanika sallallahu alejhi ve sellem štititi ako ga neko napadne u Medini. Međutim, sada su izašli van Medine i ovo je ofanzivno, a nije defanzivno. Samim tim, shodno onom njihovom dogovoru, a oni nisu dužni da stanu uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovdje nisu dužni da ga brane. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da čuje mišljenje Ensarija, obzirom da je i broj Ensarija bio daleko veći od broja muhađira u bitci na Bedru. Tada je ustao prvak, uglednik iz redova Ensarija, ako ne i njihov najveći junak, Sa'd ibn Mu'az, čovjek koji će u islamu provesti samo 6 godina, a zbog njegove smrti će se zatresti arš gospodara svjetova. Sa'd ibn Mu'az je tada ustao i kazao: Allahu poslaniće, kao da želiš da čuješ i naše mišljenje. Sa'd ibn Mu'az je tada imao oko 30 godina, bio je mladić, 30. godina, ali sada ćemo čuti šta mu kaže Sa'd ibn Mu'az. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: da. A onda Sa'd kaže: Allahu poslaniće, mi smo povjerovali u tebe. Allahu poslaniće, mi smo povjerovali u tebe i posvjedočili da je ono s čime si ti došao istina. Dali smo ti svoje obećanje da ćemo te slušati i da ćemo ti se pokoravati. Dakle, Sa'd ovdje se ne vraća na slovo zakona, na onoga što su oni potpisali, nego govori općenito i kaže: Allahu poslaniće, mi smo obećali da ćemo tebe slušati i da ćemo se tebi pokoravati. Zato, Allahu poslaniće, čini ono što smatraš ispravnim, a mi smo u tebe.
tako mi onoga u čoj ruci je duša onoga koji te sa istinom poslao, jeli, tako mi onoga koji te sa istinom poslao u čoj ruci moja duša, ako nas povedeš u otvoreno more, mi ćemo krenuti za tebom. Ako nas povedeš u otvoreno more, Allaho poslaniće, mi ćemo krenuti za tebom. Mi smo takvi ljudi da se ne plašimo susreta sa neprijateljem, a vidjet ćeš da smo mi hrabri i da smo strpljivi, pa zato kreni uz Allahov blagoslov, a mi smo uz tebe. Ovaj govor koji je održao Sa'd ibn Mu'az ozario je lice poslanika sallallahu alihi wasallam. Jer kada je čuo njegove riječi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao je da ima podršku sada i muhađira i da ima podršku ensarija i da u stvari sada može da rasporedi svoje borce i da susretne vojsku plemena Kureš. Ove Sa'dove riječi obradovale su poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a sada će poslanik sallallahu alejhi ve sellem početi da raspoređuje svoje borce. Za zastavonošu, odnosno osobu koja će nositi zastavu ispred vojnika, odabrao je čovjeka kojeg vole podjednako i ensarije i muhađiri. Odnosno prvog muhađira Musaba ibn Umejra, čovjeka koji je prije svih došao na godinu dana u Medinu i preko kojeg su većina ovih sada ljudi tu iz Medine primili islam, tako da ga oni osjećaju svojim. S druge strane su muhađiri koji znaju da je Musab ibn Umejr u stvari od njih, pa isto tako je, dakle, odabir Musaba ibn Umejra je poslanikova sallallahu alejhi ve sellem, jeli, svojevrsna mudrost. Tako da Musab ibn Umejr na bedru nosi zastavu. Sa njegove desne strane nalazi se Ali ibn Abi Talib, kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio kao komandanta nad muhađirima. A sa lijeve strane Musaba ibn Umejra nalazi se Sa'd ibn Mu'az. Sa'd ibn Mu'az koji predvodi ensarije. I upravo je tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem rasporedio svoje vojnike, a poslije ćemo vidjeti kako ih je poslanik sallallahu alejhi ve sellem detaljno rasporedio. 16. Ramazana, druge godine po hidri, ashabi su naveče stigli na Bedr, odnosno stigli su na mjesto gdje će se sutra, 17. Ramazana, poslije sabaha, kada sunce grane, održati najveća i najpoznatija bitka u islamu, a to je bitka na Bedru. U toj noći kada su ashabi sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem stigli na Bedr, odlučili su, jeli, da tu postave kamp. Pa kada su postavili svoj kamp na Bedr, jedan ashab koji je bio iskusni skaut, čovjek koji je provodio dosta vremena hodajući po pustini i koji je znao strategije ratovanja, kada je vidio kako je poslanik sa selem rasporedio kamp, prišao mu je, a taj ashab se zvao Hubab ibn al-Munzir. Kazao mu je Allahu poslaniće, ovo gdje si postavio naš kamp, da li je to Allahova naredba ili si tako ti odlučio da uradiš, Allahu poslaniće? Pa mu je poslanik sa selem kazao, ovo je moje mišljenje, odnosno moja strategija, nije od gospodara svjetova naredba. Pa mu je onda Hubab al-Munzir kazao, Allahu poslaniće, ja smatram da bi mi svoj kamp trebali postaviti ispred bedranskih izvora, tako da vrelo bedra dođe nam iza leđa, da sva ostala vrela mi zatrpamo, tako da ćemo mi imati dovoljno vode, a pleme Kureš kada dođe, morat će da se oslone samo na onu vodu koju su ponijeli sa sobom, tako da će to biti odmah demoralizirajući faktor za njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvatio je ovaj savjet koji mu je uputio ovaj časni ashab, tako da vidimo ovdje, jeli, svu velikodušnost, širinu i nevjerovatan ahlak koji ima Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Da mu jedan običan vojnik dođe i uputi mu ovakav jedan savjet, ali ja taj savjet bude na mjestu, pa ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeli, prihvati. Sa'd ibn Mu'az je tada predložio da poslaniku sallallahu alejhi ve sellem naprave poseban šator koji je bio na jednoj maloj uzvišici, da to bude, jeli, komandno mjesto odakle će poslanik sallallahu alejhi ve sellem nadgledati cijelu bitku, odnosno odakle će poslanik sallallahu alejhi ve sellem postaviti svoju strategiju. Noć je pala, dakle, na dan 16. Ramazana druge godine po hidri, a cijelu noć uoči bitke Muhammed sallallahu alejhi ve sellem proveo je na namazu i dovio je gospodaru svjetova da sačuva ovaj njegov ummet, odnosno govorio mu je onu poznatu dovu bedransku: gospodaru, ako sutra ovi muslimani koji su ovdje izginu i ako presele, onda više nema niko na dunjaluku, gospodaru, da te obožava. Zato je dovio Allahu i tražio, jeli, tražio pomoć od gospodara svjetova. U toj noći, dakle noć uoči bedra, ashabi su osjetili kapljice s neba, a to je da je počela da pada kiša. Pa su se onako razbježali, jel, svaki tražeći za zaklon i zaštitu, a onda je gospodar svjetova dao da oni svi zaspu.
Dakle, činjenica da su uspjeli da zaspe u noći kada se sutra treba desiti jedan veličanstveni događaj je blagodat od Allaha. Allah nam u Kur'anu ispominje ovu kišu i spominje da je ta kiša u stvari bila blagodat da ih smiri i da njihove korake učvrsti i naravno da ih očisti. Kada malo kiše padne na pustinski pjesak, tada se taj pjesak učvrsti i onaj ko kroči po tom pjesku ili može slobodno da kroči. Tako da znamo da je ova kiša koja je pala, jel, spomenuta je u Kur'anu, u stvari bila Allahova blagodat prema ashabima Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bila je ovaj san kojeg su oni tada, jel, da su uspjeli da zaspu, taj san ih je odmorio i naravno pripremio ih za ono što će sutra doći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem cijelu noć nije spavao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dovio, a Ibn Mas'ud nam kaže: "Nikada nisam vidio nekog da toliko moli gospodara svjetova kao što ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio u noći Bedra." Da je cijelu noć poslanik sallallahu alejhi ve sellem proveo doveći gospodaru svjetova, a da je onda vjerovatno pod kraj noći poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo malo dremnuo i tada je usnio san koji gospodar svjetova isto tako spominje u Kur'anu. Taj san koji je vidio poslanik sa oselem daće mu morala, daće mu optimizma koji će naravno poslanik sallallahu alihi wasallam prenijeti na svoje borce. Sutradan, kada je sunce granulo, kada su ashabi klanjali saba, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo sa postrojavanjem svojih boraca. Odnosno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem će prvi put upotrijebiti taktiku koja je poznata i do dana današnjeg, a to je da se borci poredaju u borbene redove, u safove, u borbene redove i da tako marširaju naprijed na neprijatelja. Tako da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postrojio svoje ashabe u borbene redove i da je išao između tih redova i safao ih kao što ih reda za namaz, a to je da svi budu postrojeni pod konac. Pa kada je to radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidio je da je jedan čovjek, a taj ashab se zvao Suad, da je on istupio malo iz reda. Pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem onim što je bilo u njegovoj ruci malo gurnuo u stomak, pa je taj čovjek kazao: "Allahu poslaniće, ti si meni nanio bol bez ikakvog razloga. Allahu poslaniće, tebe je Allah poslao sa istinom i pravdom, pa ja zahtijevam sada pravdu." Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem momentalno otkrio svoj stomak i kazao mu: "Uzmi, jeli, od mene. Odnosno, uradi mi isto što sam ja uradio tebi." Pa je ashab Suvad prišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i poljubio ga u stomak. A onda su ga pitali: "Jel, zašto?" Pa je on kazao: "Allahu poslaniće, ovo sve što će se danas desiti, vjerovatno je možda moj kraj. Allahu poslaniće, htio sam da posljednje što moje usne dotaknu na dunjaluku da bude tvoje mubarek tijelo, zato je ovo uradio, jeli, ovaj ashab." Velika ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zbog ovakvih primjera veličanstvene pravde koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem zastupao, islam se jeste u najkraćem mogućem roku proširio i na istok i na zapad. Sa izlaskom sunca dvije vojske sada mogu da vide jednu drugu i sada će uskoro početi, jeli, bitka na Bedru, a o tome šta se dešavalo neposredno pred samu bitku govorit ćemo inšallah nakon kratke pauze. A tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatalil alamin, nabina Muhammadu ala alihi wa sahbihi ajmain. Govorimo dakle o bitci na Bedru. Noć uoči bitke je protekla onako kao što smo kazali, a sada je svanuo 17. Ramazan, druge godine po hidžri, i ovo je dan kada će se desiti velika bitka na Bedru. Ujutru, kada su vojske već mogle da se vide, poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio je da na crvenoj devi jedan čovjek iz plemena Kurejš maršira između svojih vojnika. Dakle, ovo je sad na strani Kurejša. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, kada je vidio tog čovjeka, kazao svojim ashabima koji su bili pored njega: "Ako ima ikakvog dobra kod Kurejša, onda je to u ovom čovjeku. I da ima ikakvog dobra u njima, oni bi trebali poslušati to što im ovaj čovjek govori." O tome ko je ovaj čovjek i šta je ovaj čovjek govorio onima koji su bili, jeli, u plemenu Kurejš, inšallah govorit ćemo poslije. A sada moramo prijeći na stranu Kurejša, jer je preme Kurejš došlo na veće 16. Ramazana i nisu vidjeli koliko Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ima vojnika, obzirom da je bila noć. I sada ujutru nekad u zoru pleme Kurejš šalje svog najiskusnijeg skauta, odnosno najiskusnijeg izviđača kojeg oni imaju kod sebe, a on je bio Umeir ibn Wahb, šalju ga u muslimansku teritoriju da sazna
one informacije koje su im potrebe, odnosno prije svega o broju vojnika kojima Muhammed sallallahu alejhi ve sellem raspolaže. Pa je Umer ibn Vahab ušao duboko u muslimansku teritoriju da je okružio cijeli kamp i da se onda vratio svom plemenu Kurejš. A onda im je kazao, njih ima negdje oko 300. Dakle, da je procjena njegova bila zaista tačna, ima ih negdje oko 300, ali ja osjećam da bi ovo mogla biti katastrofa za nas. Govorim Umer ibn Vahab. Zašto? Zato, kaže, što sam vidio mladiće među njima. Ljude koji sa sobom imaju samo sablje. Ljudi koji su došli iz Medine i vrlo su mladi. Na sebi nemaju štitova nikakvih, što znači da će se oni boriti lavovski da zaštite svoje živote. Odnosno da on je osjetio šta? Da je moral kod muslimanske vojske na velikom nivou i da su oni spremni za bitku, a da to, kaže, nema kod nas. Odnosno da tu stvar ja ne osjetim kod nas. Zato se Umer ibn Vahab pobojao. Pa mu je onda Ebu Džehl kazao, mi ne tražimo tvoje mišljenje. Odnosno, nismo te poslali da nas ti savjetuješ, nego smo te samo poslali da izvidiš kakav je njihov broj. Međutim, bilo je još ljudi koji su čak i danas, odnosno na dan bitke na Bedru, prije neposredno pred bitku, odlučili da lobiraju kako se ne bi desila ta bitka. Jedan od njih bio je Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam, dakle, bio je u bitci na Bedru. Njegov sin se zvao Hizam ibn Hakim, a on je bio na strani ashaba sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Naime, Hakim ibn Hizam nije htio rat i otišao je kod Utbe ibn Rabije, koji je isto tako se dvoumio, odnosno nije htio da se zapodjene bitka među muslimana i plemena Kurejš, pa im je kazao i pokušao da nagovori Utbeta da se plati krvarina za Amra el-Hadremija. A Amra smo mi spominjali prije nekoliko epizoda kada smo kazali da je onih 6 ashaba koji su izašli i došli kod Nahle, kada su napali onu karavanu, ubili su jednog čovjeka. E, upravo taj čovjek je Amr el-Hadrami i sada je njegova familija tu na Bedru i oni traže krvarinu i da je to jedan u stvari od razloga zašto oni žele da se susretnu i napadnu muslimane. Pa je Hakim ibn Hizam kazao Utbetu, dobro bi bilo da ti platiš krvarinu njegovoj familiji tako da ne dođe do te bitke. A onda je Utba ibn Rabija otišao među njegovu familiju i kazao im, ja ću lično iz svog džepa, mi bi kazali, dati cijelu krvarinu za njega. A ta krvarina je ogromna, ona je se kretala oko 100 deva i to je bilo pravo bogatstvo. Pa su oni to odbili. A onda im je on kazao, jeli, ako vam kažu da ste se povukli zbog kukavičluka, recite da je Utba ibn Rabija taj koji je kukavica. Ali ako vi i pobijedite, ubit ćete samo svoje, jer na suprotnoj strani su vaša braća, na suprotnoj strani su vaši rođaci. Odnosno, ovo će biti sukob između plemena Kurejš, između Arapa, tako da se to ne bi trebalo desiti. Ja smatram da trebamo se vratiti u Meku, a neka se drugi Arapi pozabave Muhammedom. Pa ako ga oni i pobjede nadjačaju, pa to je ono što ste vi htjeli. A ako on izvoje pobjedu nad njima, pa to će biti i naš ponos i naša čast, jer je on jedan od nas. Vidimo, dakle, da Utba ibn Rabija ovdje zbori mudro i da odgovara svoj narod od te bitke. Međutim, Ebu Džehl, Allahov neprijatelj, kada čuje za ove riječi koje izgovara Utbe, naći će rođenog brata od onog ubijenog Amra el-Hadremija i kazat će mu, jeli, zar ti želiš da primiš neki sitni novac za svoga ubijenog brata, a sada su tu nadomak tebe ljudi koji su ti brata ubili. I naravno, ovaj čovjek, nahuškan strane Ebu Džehla, počeo je da poziva ljude da ipak krenu u boj i da ipak krenu, jeli, u rat protiv muslimana. I tako se zaista, jeli, i desilo. Hakim ibn Hizam nije uspio da odgovori ljude od bitke. Utba ibn Rabija nije uspio da odgovori ljude od bitke, a poslije mu je Ebu Džehl lično došao i kazao mu, o Utbe, ti si jedna velika kukavica i zato želiš da pobjegneš odavde i da se ne konfrontiraš sa muslimanima. Kada je Utbe čuo da ga Ebu Džehl naziva kukavicom, Utbe tu je to teško palo, pa je onda iz revolta, a vjerovatno su ga emocije ponijele, Utba ibn Rabija, želijeći da dokaže da nije kukavica, izašao je pred cijelu armiju, poveo je sa sobom svoga brata Šejbe ibn Rabija i svoga sina Velida ibn Rabiju. Izašli su sada ispred vojske i htjeli su da oni budu oni koji će učestovati, jeli, u dvoboju. Ali prije samog dvoboja Ebu Džehl je izašao pred svoju vojsku i proučio je jednu dovu. U toj dovi on je kazao, Allahu, koja god od ove dvije armije je donijela više zla
i koja god od ove dvije armije više prekinula rodbinskih veza i koja god je donijela više nepoznatih vjerovanja, daj da oni danas poginu. Ebu Džehl je u stvari ovdje neznajući proučio dovu protiv sebe i svoga naroda. Jer upravo su oni bili ti koji su nanijeli više zla. Upravo su oni ti bili koji su pokidali rodbinske veze. I upravo je pleme Kurejš, mušrici, bili ti koji su donijeli najviše nepoznatih vjerovanja. Sada, kada su dvije armije nasuprot jedna drugoj, poslanik sallallahu alejhi ve sellem izdaje naredbu jednu, a to je da prije nego što se zapodjene bitka, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže svojim ashabima, neki ljudi ne smiju biti ubijeni, a prije svega spomini svoga amidžu, Abbasa ibn Abdul Muttaliba, a zatim kaže Ebul Buhturi. Spominje ime ovog čovjeka, a Ebul Buhturi je bio jedan od glavnih koji su prekinuli onaj bojkot. Bojkot kada je pleme Kurejš bojkotovalo Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, Ebul Buhturi je tu pokazao jednu dozu samilosti prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam, tako da sada poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, naravno nabrajao još neka imena, kazao im je ima ljudi među njima koji nisu htjeli da se bore, odnosno oni su izašli ovdje u boj protiv svoje volje, tako da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže svojim ashabima da te ljude poimenice niko ne smije da dira. Prije same bitke, običaj tada u ratovima koji su se odvijali, ovakve bitke koje su bile, bio je da izađu sa jedne strane i sa druge strane borci koji će da stupe u dvoboj, odnosno u poznatu mubarezu ili dvoboj gdje će napraviti se jedan okršaj, jedan na jedan, mi bi tako kazali. Zašto? Da bi onaj koji pobjedi, da bi njegova strana imala moral u leđa. Zašto? Jer je njihov čovjek sada pogubio jednog od protivničke vojske. Obično su na te dvoboje izlazili drugorangirani heroji, dakle ne oni prvaci koji su vodili vojsku, nego su to bili drugorangirani ljudi koji su izlazili na dvoboje. Ali prije nego što se desi taj dvoboj, jedna osoba je izgubila život. Da li je to bilo u noći prije Bedra ili je to bilo ujutro same bitke na Bedru, ne znamo, ali znamo da je prva žrtva bio čovjek po imenu Al-Aswad ibn Abdul Asad Al-Mahzumi. Naime, ovaj čovjek kada su došli na Bedr iz plemena Kurejš, kazao, ja ću otići u redove muslimana i donijeću nam vodu, pa makar me to i ubilo. Pa se tako i desilo. Ovaj čovjek, Al-Aswad, otišao u redove muslimana, pa ga je Hamza ibn Abdul Muttalib vidio i Hamza ibn Abdul Muttalib je okončao njegov život. Zašto? Zato što je neprijateljski vojnik ušao u njihovu teritoriju. I on je bio u stvari prva žrtva. Ono što sada ide jeste dvoboj. Naime, Utbe ibn Rabija, kazali smo da je bio ljut na Ebu Džehla i da je upravo on izašao sada na taj dvoboj, nije izašao sam. Poveo je svog brata Šejbe ibn Rabija i naravno poveo je svog sina Walida ibn Utbeta. Njih trojica su sada izašli nasuprot muslimanskih boraca i kazali im, pošaljite nam ljude koji će stati nasuprot nama. Tada su odmah tri ensarije, odnosno tri mladića iz redova ensarija izašli pred njih trojicu, a to su bili Auf ibn Afra, Muawiz ibn Afra i Abdullah ibn Rawaha. Kada ih je Utbe vidio, kazao im je, a ko ste vi? Pa su oni kazali da su mladići iz plemena, iz Medine. Pa im je Utbe kazao, mi nemamo ništa s vama. Mi ne želimo nikakav okršaj s vama. Pošaljite nam nama ravne, odnosno pošaljite nam naše rođake. Odnosno pošaljite one koji su iz plemena Kurejš. Pa je tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao i kazao, Ubejde ibn al-Haris, ustani. Hamza ibn Abdul Muttalib, ustani. I Ali ibn Abi Talib, ustani. Pa su ova tri časna ashaba iz plemena Kurejš izašli i suprotstavili se ovoj trojici ljudi koje smo prijavno pomenuli. Ubejde ibn al-Haris je bio najstariji, pa se on suprotstavio Utbetu ibn Rabiji. Hamza ibn Abdul Muttalib je bio srednjih godina, pa se on suprotstavio Šejbi, a Ali ibn Abi Talib je bio najmlađi, pa se on suprotstavio Velidu ibn Utbetu. I sada trebaju da se desi okršaj, odnosno ta tri dvoboja. Ono što zasigurno znamo, a da je došlo u predajama, jeste da je Hamza ibn Abdul Muttalib vrlo brzo, bez da je dobio iti jedan udarac, pogubio Šejbu ibn Rabiju. Da je Ali ibn Abi Talib isto tako u nekoliko udaraca ubio Velida ibn Utbeta, ali da je Utbe ibn Rabija uspio da odsjeće nogu
Ubejdu ibn al-Harisu. I kada je bio nadomak toga da ga ubije, Hamza i Ali su pritrčali i pogubili su Utbeta ibn Rabiju. Tako da su u stvari ova tri muslimanska borca u startu same bitke, odnosno prije same bitke na Bedru, izvojevali ovu veličanstvenu pobjedu nad ova tri velika junaka iz plemena Kureš. Ono što još znamo jeste da je Ubejde ibn al-Haris preselio nekoliko dana nakon bitke na Bedru, obzirom da mu je Utve ibn Rabija u ovom dvoboju odsjekao nogu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je vidio da je bitka krenula, da su ta tri dvoboja završila se u korist muslimana, podigao je svoje ruke visoko ka nebu i počeo da dovi gospodaru svjetova, jer sada treba da se desi bitka, odnosno da se vojske susretnu. Dovio je Allahu, pomoć je stigla, melek Džibril je donio objavu, a zajedno sa melekom Džibrilom, odnosno u konačnici, Allah tebareke ve taala poslao je pomoć. Poslao je ispomoć muslimanima u vidu meleka, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao je Abu Bekru, ovo je Džibril koji je sišao, oni će sada da nam pomognu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegovo lice se ozarilo, bio je sretan nakon što je primio tu objavu, a tada je proučio kuranski ajet Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, skup će sigurno poražen biti, a oni će se u bijeg dati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bacio je prašinu prema plemenu Kurejš i sada dvije vojske trebaju da se konfrontiraju i sada će se desiti velika bitka na Bedru. O detaljima bitke na Bedru i o tome kako se bitka na Bedru završila, inšallah, govorit ćemo u našoj sljedećoj emisiji.